Ambasador Savezne Republike Nemačke u Srbiji Tomas Šib i gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić saglasili su se da je saradnja između grada i ambasada ove zemlje dugi niz godina uspešna na svim poljima. Gradonačelnik Kragujevca je istakao da je svaka investicija ambasade ove zemlje značajna za Šumadiju, pa će tako i donirani PCR aparat doprineti efikasnijem radu Instituta za javno zdravlje i ukoliko bude potrebe testiranju na virus COVID-19 još većeg broja građana sa područja cijele Šumadije. Ambasador Šib interesovao se da li su duboke posljedice pandemije koronavirusa na privredu, kulturu, društvu u Kragujevcu. On je upoznat da je koronavirusom trenutno inficiran mali broj pacijenata, da se virus drži pod kontrolom i ne širi u školama, istakao je Nikola Dašić i dodao da COVID-19 nije uticao na masovno otpuštanje radnika. Prema podacima od jula registrovano je 57 novih